U Bošnjanu su u subotu 22. jula organizovane sportske igre na selu, a uloga domaćina ekipi tog sela je pripala kao pobednicima prošlogodišnje manifestacije. Manifestaciju je organizovao Sportski savez Srbije. Drago mi je što smo danas ovde drugu godinu za redom na teritoriji opštine Paraćin i što ćemo i ove godine održati seoske sportske igre Sportskog saveza Srbije, 5. po redu. Ove godine ovde na teritoriji opštine Paraćin imat ćemo 4 ekipe koje će se nadmetati u 11 disciplina i pobednik na lokalnom nivou predstavljaće opštinu Paraćin na regionalnom takmičenju koje će biti održano u Trsteniku 6. avgusta. Kakva je saradnja sa lokalnim savezom u Paraćinu, odnosno lokalnom samoupravom i u organizaciji ove i prošlogodišnje manifestacije? Znate kako, mi smo pre 2 godine konačno sa predstavnicima opštine Paraćin i Sportskog saveza došli komunikaciju da organizujemo ove igre i mogu vam reći da je stvarno na visokom nivou organizacije i nadamo se da će tako biti i narednih godina. Suorganizatori Sportski savez opštine Paraćin i opština Paraćin potrudili su se da i ove godine takmičenje bude realizovano na najvišem nivou. Učesnike je u ime lokalne samouprave pozdravio Miloš Đokić, zamenik predsjednice Skupštine opštine Paraćin, i proglasio manifestaciju otvorenom. Opština Paraćin izuzetno ulaže u sport generalno, odvajamo za sve sportske klubove veliki iznos iz budžeta. Drago nam je da smo danas podržali i ovaj događaj i drago nam je da je danas upravo Bošnjanje centar ovakve jednog događaja. Da kažem, opštini Paraćin je čast što se Sportski savez Srbije uključio u sve ovo i podržao i što smo deo i tog projekta iz razloga što kad god smo radili neke projekte sa Republikom zajedno, to je svakako uvek bilo i uspešnije i bolje, što za samu opštinu, što je za samu Republiku. Nama je svakako u interesu da se i u drugim selima ovakvi slični događaji organizuju, jer na taj način radimo jednu, da kažem, decentralizaciju sporta i ne dešava se sve u samom gradu, gde će takođe biti puno sportskih manifestacija, već ovakvu vrstu manifestacija i takmičenja selimo i na naša sela. Ono što je takođe bitno jeste da ovde postoji kompletna sportska infrastruktura za održavanje ovakvih igara. To je naravno dužnost i obaveza opštine da ulaže u sportske terene, da ih gradi. Tako je, opština će ulagati i dalje, mi unapređujemo, dakle, mi smo generalno imali jednu akciju u skorašnjem periodu gde smo obišli sve sportske terene i što za male sportove, što generalno fudbalske terene na teritoriji naše opštine, popisali šta sve nedostaje, gde fale mreže, gde fale obruči, gde fale ove zaštitne mreže, tako da će opština Paraćin svakako u narednom periodu jedan po jedno selo i jedan po jedan teren rešavati i unapređivati tu sportsku infrastrukturu. Nakon nadmetanja u više disciplina u kojima je učestvovalo preko 80 takmičara iz ekipa Buljana, Bošnjana, Izvora i Donjeg Vidova, pobedila je ekipa Donjeg Vidova koja će 6. avgusta na regionalnom takmičenju u Trsteniku predstavljati opštinu Paraćin.